petak, 16. januara. Ne propustite sportski serijal Legende na TV1. Gost prve emisije je proslavljeni nogometaš i trener Mirsad Fazlagić. Pa ako izgubiš, trebalo je živjeti najmanje 6 mjeseci do 7 mjeseci, do sljedećeg derbija, eventualno da bi bio pušten u gradu Saraju na miru od zafrkavanja. Saznajte sve o fascinantnoj sportskoj karijeri Mirsada Fazlagića, ali i o teškim ratnim trenucima u kojima se stvarala reprezentacija Bosne i Hercegovine. Legende na TV1. Petak, 16. januar u 18.15.